kaj Musa a.s. koji je narečen Kelimullah, onaj koji zborovao sa Allah. Dojde jedna žena kaj Musa a.s. i mu reče Musa, od Allaha i razukani bil volem. O Musa, napravi dova na Allah Đelešanuhu, zamoli go Allah Đelešanuhu o Musa, Allah da mi daje djeca. Ta žena nemaše djeca, nemaše porod, nemaše ni maško ni žensko. O Allah, zamoli go Allah Đelešanuhu da mi daje porod, imam djeca. I Musa a.s. praviše dova na Allah Đelešanuhu. O Allah, dadi na ova žena porod, znači djeca. Allah Đelešanuhu mu reče o Musa, inni kad ketertuha aqim. Ja ti imam zapišeno ovo kader. Znači što je kader? Znači se predavno sozade nebo i zemlja, predavno sozade čovjeka, ja sam zapišao da ta žena je aqim, sterilna, nerotkinja, ta nema dima djeca. Posle nekoj den pak dođe ženata. O Musa, zamoli ga Allah da mi dade porod, da mi dade djeca. Musa je veli, o žena, ja napravim dova na Allah Đelešanu, da mi daj djeca. Ama Allah, ušte predragi sozdade nebo i zemlja, predragi sozdade luđe, to je zapišao da ti si nerotkinja, da ti nema da imaš porod, nema da imaš djeca. Ta žena dojde 3 pati, a Musa ne se reali i go dava isti odgovor. I posle jedno izvjesno vremena, posle jedna godina, Musa ne se reali, ja gleda ta žena su bebe u raci. Subhanallah. Kako Allah Đelešanu, ova žena beše, ja napišem, nerotkinja, da nema djeca. I sve ova žena drži djete u raci. Kako je ovo možno? Kako uspe ova žena da ima djeca? I Musa a.s. napravi to na Allah Đelešanu. O Allah, kako dojde situacija ova žena da ima djete? Allah Đelešanu mu objavi, preko vahij, preko objava. Mu reče o Musa, ja sekove što vam napišem, ta žena nema da ima djeca, ta beše uporna od ovo i vikaše, ja Rahim, ja Rahim, ja Rahim. Ja ne možem reći. Ne možem da izdržam nekoj da me vika, ja Rahim, o milosti, smiluju se, a ja da go kazim. Što poradi to ime što vikaše, Rahim, ja se reče, ja izdržim ta sudbina i napišem ima djeca. Zašto? Pošto beše uporna i pošto beše sigurna v Allahova milost. Ja smije se molim, Allah daj imamo, a ne smo sigurni. Mi ne smo ugradeni. Ajde, inšallah, može Allah pusti, može ne, neko se koja bepak na nas i pa mi kao, ako neko će uživajame, kako se gledalo u Kur'an, da mitna wa kunna rifatan inna lana waqul, zar nije ko će umreme i ko će vidjeti da je prašina i zemlja, zar nije povtorno će stane ne živi, zar nije povtorno će ne zna kao Allah Đelešanu. Gdje tu će se sumnjava, ako klanja, ako posta, ako odavna ađila, ište uđe to se sumnjava v opustenju na Allah Đelešanu. Međutim, upornost na ova žena i govoriš Allah Đelešanu sa Allahovo ime, ja Rahim. Allah napišao, inna rahmeti tasbiku gabani. Moja ta milost je nadminula moja ta ludina. Znači Allah je i kaznula. Međutim, ako čovjek se uporen da je bar Allahova milost, to će zasluži videći Allah je milostiv. I zatim, Muhammed a.s. u hadisi šerife narečen Nebiju Rahman. Ana Ahmed, reče Muhammed s.a.v. Ja sam Ahmed, ana Hašir. Ana Nebiju Rahman, ana Nebiju Taube. Ja sam pejgamber na milost i ja sam pejgamber na taube, na pokajanje. To njegova milost beše i kon luđete, i kon životnite, i kon nemuslimani, kon sve koje je život stvorenje na ova zemlja. Beše pejgamber sallallahu alaihi wa sallam milostiv i blag. Do i meni pejgamber sallallahu alaihi wa sallam šerif, kane rođu, vika poravno imaš jedan čovjek trgovec. I imaš je rabotnik. Trgovecom imaš je rabotnik. Wakane yudayinu nas. I im davaš je na luđe to poč. Nekoj pa ti davaš je roba, a ti nema dovoljno pari na tvar. I što se sluči? Gazda umari na rabotniku. Ako dojde, a nema, te džava sa mnom. Prosti, havali, ne im bari. Koga dojde kilomet, Allah Đelešanu go povika i mu reče, zar ti ne vidiš pomilosti kod nas? Zar ti ne vidiš pomilosti kod Allah? Ako ti im si proslavno luđe, ja se danas kad tebe će ti prosti. Ako ti im si onesilo,
ja znam što će ti ovo skriti. Što je milost na Allah Đelešanu. Rabbena atina min ledunke rahme. Ti je mladi momčinja koji se sokrija u pešterata Kef. Ti je kod njegova peštera rekla Rabbena atina min ledunke rahme. O Allah, daj mi milost u tebe. Nije vikame koji nekoj čumre, se stori za rahme. Finan čovjek. Vikame sala. Daj Bože da se stori za rahme. Zato ako se stori za rahme, to ćete ovo džennet. A za kogu mi možemo da rešimo da je ovo džennet? Koga pregledam sallallahu alaihi wa sallam veli Len tadkhulu dženna hadukum bi amelihi. Nikoj od vas nema da vleze u džennet sa svojih djela. Kažu, ja Rasulallah, wala ente, zar mi ti Boži pegambere nema da vlezeš u džennet sa tvojih djela? Kale, wala ana, niti jas. Illa in yatagammada Allahu bi rahmetihi. Osim ako Allah me pokrije sa njegovata milost. Znači mi možda se molimo da klanjamo, da postimo, sve da pravimo. Međutim, ako Allah meni pušti milost, njegov rahmet, ne možemo da vlezemo u džennet. Pošto mi ne možemo da iskažemo dovoljna blagodarnost prema Allah Đelešanu. Nikako. Veli Pegar sa sedem, ako sekoj organ od čovjekovo telo, prsti, race, uši, oči, sve, kosa, ima usta i sekoj da nikad alhamdulillah, hvala na Allah, i čovjek od kako da se rodi, pa sve do neka umre, bide samo vremena sežde na Allah, tak ne može da mu izvrši hakost prema Allah Đelešanu. Ne može da mu se odborči na Allah Đelešanu, poradi brojnite blagodeti, darovi, mudrosti, što Allah Đelešanu ne dao kako uđe. I zato misle umet na Muhammed a.s. koji treba da ima milost. Prvo, poradi što naši od pejgamber je ne bio rahmet, pejgamber na milost. Veli Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, ar-rahimun, irhamuhu rahman, oni koji što se milostnivi, koji što se blagi, koji što se tolerantni na dunjava, sprema niti onoj što je na nebo će biti milosti po njih. Kako? Dojde jedan čovjek kaj pejgamber sallallahu alaihi wa sallam, prenesu vam Muavije ibn Qura radijallahu anhu, džaja rođu nebi sallallahu alaihi wa sallam. Dojde jedan čovjek kaj pejgamber alaihi sallam i mu reče, Boži pejgamber, ja sam toliko žal, toliko milost, dori ne možem da zakolam jedna ovca. Ovca, jer mi je dozvoljeno da zakoliš. Veli imam toliko milost, toliko žal, to ne možem da zakolam. I pejgamber alaihi sallam mu veli, kako što imaš milost ti prema Ivanog, tako je Allah će vam milost prema tebe na sudnji dan. Nema da te prvi u džehennem s toga. Zašto? Pošto milost na Allah će ga opati one koji se milosti. A Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, pejgamber na milost, dođa kaj njego muslimani, u početog na islam, koga mušlicite im vršeja teror, im vršeja pritisu, gi progonuva i gi proteruva od milite domovi. I dođa ashabi, kaj pejgamber sallallahu alaihi wa sallam, i mora bi, ja Rasulallah, udu ala mušrikin, o Bože pejgambere, naprej dova Allah da gi uništi mušlicite. O Allah pejgambere, prokovni i šafirine i poklonicive. I pejgamber sallallahu alaihi wa sallam veli, inni lema ubaf le'ana, innema bu istu rahma. Ja nesum ispraten da prokovnuvam, da Allah uništi nekoga. Ja sam ispraten da opatim. Ja sam ispraten da budem milost za site ljudi. Zamisli, dođe jedan ashab po ime Tufejl ibn Amir, u hadis Buhari. Tufejl ibn Amir od jednog pleme Daus. Dođe kad pejgamber alaihi salam i mu veli, ja Rasulallah, veli, o Allah pejgambere, inne Dause, na visni na plemeto Daus, moje to pleme ne počitva ni Allah ni pejgamber. Ne počitva ni Allahove granici, go pretera sekoj zulum, ne se kada prihvati tvoja vera. O Allah pejgambere, napravi dova da Allah Đelešanu bi izbrišio zemlju. Da Allah Đelešanu bi izbrišio tova zemlja. I pejgamber alaihi salam dignu rasi. Tufejl ibn Amir, čovjek od toga plena, i ashabite okolo njega, svi te čekat se pejgamber se napravi dova Allah da ga uništi. A pejgamber alaihi salam veli, Allahumma raham, o Allah smilujim se, vahti bihi muslimin, i o Allah donesi mi go to pleme muslimana. Zamisli, čovjek
ko moli na pejgambera da pejgamber napravi dova da go uništi svoj narod. A pejgamber ne pravi dova da ga uništi. Туку прави това Allah упати, Аллаху мехди, да узавахту били муслими, о Allah упати го племето Доус и донеси ни ги како муслимани. И тоа е милост. Ако пегаме се оселе имаше милост, какви ние треба денеска да идеме? Зарем треба ние да се молиме, Allah уништи го тој. О Allah кажни го, кога може обратно да прави. Allah упати.